يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين أحراش الظلال. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, započeli smo govor o najuzvišenijem ajetu u Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi Kur'anu, a to je ajetu Al-Kursi. Ajetu Al-Kursi sadrži u sebi 10 rečenica. I svaka, braćo, rečenica u ajetul kursiji obuhvata neko od imena ili svojstava, odnosno osobina uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato ćemo mi u večerašnjem predavanju govoriti o rečenicama ajetul kursiji i spomenuti svaku rečenicu pojedinačno i njeno značenje. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u ajetu Al-Kursi: Allahu la ilaha illa hu. To je prva rečenica. Allahu la ilaha illa hu. Allah je, nema Boga osim njega. Ova rečenica, braćo, je najuzvišenija i najbolja i najveličanstvenija rečenica koju rob može izgovoriti. Ne postoji ništa na ovome svijetu što je ljepše i bolje i veličanstvenije i uzvišenije što rob, insan, čovjek svojim jezikom može progovoriti od ove rečenice. To su riječi La ilaha illallah. Onaj braćo koji izgovori ove riječi La ilaha illallah i radi po njim, Allah mu je obećao džennet. I onaj koji izgovori ove riječi i radi po njima, Allah ga je džehennemu zabranio. Allah ga je džehennemu zabranio. Prenosi braćo Hakim svojem mustedraku od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu, a on od poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da je rekao: Kale Musa, rekao je Musa alaihi salatu wa sallam, molio svoga gospodara, kaže: Ja Rabbi, allimni šaj'an adhkuruke bihi wa ad'uke bihi. Kaže: Gospodaru moj, poduči me nečemu čime ću te spominjati i čime ću ti doviti. Pa mu je rekao gospodar svjetova: Kuli ja Musa la ilaha illallah. Reci Musa la ilaha illallah. Reci Musa la ilaha illallah. Pa kaže Musa, kaže: Ja Rab, kullu ibadik yaqulu hadha. Kaže: Svi tvoji robovi ovo izgovaraju. Pa kaže gospoda: Ja Musa, kul la ilaha illallah. O Musa, reci la ilaha illallah.
Pa kaže Musa, la ilaha illa anta. Kaže, nema Boga osim tebe. Innama uridu šej'en tahussuni bihi. Kaže, gospodaru, želim nešto specifično za mene. Samo za mene. Kaže, ja Musa. Lau kane samavatu sebr, wa amirahunne gajri, wal ardune sebr, fi kifetin, wa la ilaha illa Allah fi kifet, malet bihinne la ilaha illa Allah. Kaže, o Musa, da sedam nebesa i sve što je na njima osim mene, i sedam zemalja budu na jednom tasu vage, a riječi la ilaha illa Allah na drugome, prevagnule bi riječi la ilaha illa Allah. I zato su, braćo, ovo riječi koje čovjek izgovara prilikom ulaska u islam. Ovo je karta za islam. Ovo je ulaznica za islam. La ilaha illa Allah u sebi, braćo, sadrži svojstva ili svojstvo negacije i sadrži svojstvo potvrde. I mi smo opširno o ovome govorili u komentaru knjige Teuhida. La ilaha illa Allah sadrži u sebi svojstvo negacije. Kada kažemo la ilaha, nema Boga, mi smo zanegirali svako božanstvo. Ali kada kažemo illa Allah, osim Allaha, mi smo potvrdili božanstvenost samo Allahu. Zato riječi la ilaha illa Allah u sebi sadrže negaciju uluhijeta ili božanstvenosti bilo koga i bilo čega i potvrdu istoga samo uzvišenom Allahu te bareke wa ta'ala. Zato la ilaha illa Allah znači la ma'budun bi haqqin illa Allah. La ilaha illa Allah znači ne zaslužuje niko da mu se čini ibadet i da mu se bude pokoran osim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. To je prva rečenica. Druga rečenica. Al-Hayyul Qayyum. Ovo su dva imena od imena uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Prvo braćo ime jeste ime Al-Hayy. Al-Hayy. Od riječi hayat, što znači život. Allahovo ime Al-Hayy, onaj koji živi. Međutim, braćo, život uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala nije kao život stvorenja. Život uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala je oduvijek i nema početka. Život uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala je zauvijek i nema kraja. Zato je došlo u jednoj dovi Entel hayyu alladhi la tamut. Kaže, ti si živi koji ne umire. Wal jinnu wal insu yamutun. Kaže, a džinni i ljudi umiru. I u tome je razlika između života savršenstva kakav dolikuje gospodaru svjetova i života manjkavog i nesavršenog insana. El hay, onaj koji živi savršenim životom, koji nema početak, niti ima kraj. El qayyum. Ova riječ ili ovo ime ima dva značenja. Prvo značenje Allahovog imena Al-Qayyum jeste Al-Qa'imu bi nefsi, koji opstaje sam, kome niko nije potreban. Allah Jalla wa Ala nema potrebu za stvorenjima, nema potrebu za nebesima, niti za aršom, niti za kursijom, a pogotovo nema potrebu za ljudima, niti za džinima, niti za bilo čime. Zato što je on Al-Qayyum, koji opstaje sam po sebi. I drugo značenje, Al-Qa'imu ala gajri, da drugi opstaju zbog njega.
da drugi opstaju zbog njega. Nebesa opstaju zahvaljujući Allahu. I arš opstaje radi Allaha. I meleki opstaju radi Allaha. I ljudi opstaju radi Allaha. I džini opstaju radi Allaha. I nebesa i zemlja opstaju radi Allaha. Zato uzvišeni kaže: Ja ejuhan nasu, entumul fukarau ila Allah. Kaže: O ljudi, vi ste svi potrebni koga? Allaha. Bez njega ne možete. Wallahu huwal ganiyul hamid. Kaže: A Allah je neovisan o vama i hvale dostoje. Subhanallah. Kaže uzvišeni: Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal-ardu bi amri. Kaže: Od njegovih znakova, od njegovih ajeta je to da nebesa i zemlja opstaju po njegovoj naredbi. Da nije Allahove naredbe, ne bi mogli opstati. I zato, braćo, dobar dio islamskih učenjaka kažu da ova dva imena, kada dođu zajedno, da je to ime najveće ime uzvišenog gospodara. Ismul A'zam, Ismullahil A'zam, Allahovo najveće ime, kojim, ako bude zamoljen, neće odbiti dom. I ova dva imena, El Hayyul Qayyum, zajedno u Kur'anu, došla su na tri mjesta. Ova dva imena, El Hayyul Qayyum u Kur'anu, došla su samo na tri mjesta i nema četvrto. Prvo mjesto gdje se nalaze ova dva imena jeste Ajetul Kursi. El Hayyul Qayyum. Živi i vječni, kod nas prevede. Drugo mjesto je gdje? Sura? Nije Al-Maid. Ali Imran. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Prvi ajet sure Ali Imran. I u suri Taha. I u suri Taha. Wa'anati al-wujuh lil-hayyil qayyum. Kaže: I njemu će se pokoriti lica, odnosno ljudi, pokoriti se kome? Živome i vječno. I to su tri mjesta gdje su spomenuta ova dva imena. I dobar dio islamskih učenjaka kažu da je ovo najveće Allahovo tebarake ve taala ime, kojim kada bude zamoljen, dovu odbiti neće. To je druga rečenica. Treća rečenica ajetul kursije. La ta'khuduhu sinatun wala nawm. Ne obuzima ga sinatun wala nawm. Šta je sinatun? Sinatun je prethodnica sna. Drijemeš. Allah te barake wa ta'ala ne obuzima drijemeš. Dakle, ono što je prethodnica čega? Sna. Pospanost. Dakle, čovjek ne spava, ali je pospan. Wala neum, neum je san. Allah subhanahu wa ta'ala ne obuzima niti drijemeš, niti ga obuzima san, niti on ima potrebu za tim. Znate li zašto? Zašto, braćo? A, šeha. Allahumma sta'an. To je jedno. Međutim, drijemežu i snu prethodnica je čega? Manjkavost. Prvo manjkavost. Umor. Umor. Zašto čovjek spava? Zašto ga obuzima drijemež? Zato što je umoran. Allah je daleko i uzvišen iznad toga da bude umoran. A zatim, ako bi gospodar spavao, to je manjkavost. I kako bi opstala nebesa i kako bi opstala zemlja da gospodar svjetova spava? Allah nema potrebu za tim. A ljudi imaju potrebu. I kad čovjek spava, to je pohval. Jer kad čovjek ne spava, to je bolest. Međutim, gospodar svjetova koji ne spava, to je savršenstvo. I u tome je razlika između svojstava Allaha subhanahu wa ta'ala i svojstava ljudi. Tako da ovim riječima, ne obuzima ga drijemež niti san, mi smo zanijekali drijemež i zanijekali smo san, ali u isto vrijeme smo time zanijekali umor. Jer ono što prethodi snu, jeste šta? Umor.
Četvrta rečenica. Kaže uzvišeni, lehu ma fis samavati wa ma fil ard. Njegovo je sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Ovdje imamo osobinu uzvišenog Allaha dželle ve ala koja zove mulkije. A to je posjedovanje. Šta? To je posjedovanje. Allahovo je sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. I Allah nije rekao Allahovo je men fi samavati wa men fil ard. Jer ova čestica men je za razumna bića. A kada se kaže ma, ona obuhvata i razumna i nerazumna bića. Zato je došlo ma fi samavati wa ma fil ard. Sva razumna i sva nerazumna bića. I sve što je mimo Allaha subhanahu wa ta'ala u njegovom je vlasništvo. I on to posjeduje. I time upravlja kako on hoće. Jer je to njegovo vlasništvo. Allah je također rekao Allahovo je ono što je na nebesima. I ovdje je došla množina. Nije došla jednina. Zato što postoji sedam nebesa i postoji sedam zemalja, kako je izravno izričito došlo u Allahovoj tebareke ve teala knjizi. Kaže uzvišeni, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun. Allah je taj koji je stvorio sedam nebesa i isto toliko zemalja. I sve što je na tim sedam nebesa i sedam zemalja i ono što je iznad toga i sve što je stvoreno pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i u njegovoj vlasti i moći. Peta rečenica. Men zel ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ko je taj ko se može zauzimati kod njega bez njegovog dopuštenja? Ko je taj ko se može zauzeti kod njega bez njegovog dopuštenja? O čemu govori ova rečenica? Ova rečenica Ajetul Kursije, braćo, govori o negaciji posredovanja ili šefaata kod Allaha bez dozvole Allaha. Dakle, negacija šefaata kod Allaha bez dozvole Allaha tebareke wa ta'ala. I nije slučajno da je ova rečenica došla odmah nakon svojstva posjedovanja. Odmah nakon svojstva posjedovanja. Jer čim Allah tebareke ve teala posjeduje sve, on posjeduje i to da da dozvolu čovjeku da bude nekome šefađija. I nečiji zastupnik. Za razliku od ljudi. Za razliku od ljudi. Šta je to šefat? Kaže hije et tevosut lil gajri li dželbil menfa au defi madar. Kaže posredništvo ili šefaat je posredništvo radi drugoga. Radi pribavljanja koristi ili otklanjanja štete. Pogledajte ljude. Recimo kada si posrednik osobi A kod osobe B i dođeš kod osobe B, šta govoriš? Dobro, čak. Ha? Direktno, jel de? Ova je osoba A je dobar insan. Pomozi mu. Merhametli. Smiluj mu se. Daj mu dvojku. Nemoj ga oboriti, jel tako? Prodaj mu ovaj auto, nemoj ga zeznuti. Direktno. Ili dođeš i pitaš ga, kaže izvini, daješ li mi dozvolu da kod tebe osoba B posjedujem za osobu A? Jel govorimo to? Ne govorimo. Zato što on ne posjeduje tu dozvolu. Nego direktno ideš bez dozvole, bil mi učinio, bil mi završio, bil i tako dalje. Dakle, za drugog. Međutim, kod uzvišenog Allaha dželle ve ala nije tako. Na sudnjem danu, kad poslanik sallallahu alejhi ve selleme dođe pred uzvišenog Allaha dželle ve ala, se zauzima za stvorenje, neće se moći zauzimati osim nakon dozvole. Nakon dozvole. Zato uzvišeni kaže ko je taj ko se kod njega može zauzeti bez njegove dozvole. Bez njegove šta?
bez njegove subhanahu wa ta'ala dozvoli. Što se tiče šefaata, mi smo o ovome opširno govorili u komentaru knjige Teuhida. Ja mislim da je taj drž sniman. Rezime toga jeste sljedeće. Da bi šefaat ili posredništvo kod Allaha dželle ve ala bilo ispravno, moraju se ispuniti tri uvjeta. Prvi uvjet jeste dozvola. Da Allah dozvoli osobi da bude posrednik za nekoga. Zato uzvišeni kaže قُلْ لِلَّهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا. Allahu pripada sav šefaat. To je u njegovoj moći. Ili ovaj ajat مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِ. Ko je taj ko može posredovati kod njega bez njegove dozvole? Dakle, prvi uvjet je šta? Da Allah dozvoli da neko bude posrednik za nekoga. Drugi uvjet, zadovoljstvo Allaha sa onim koji posreduje. Zadovoljstvo Allaha sa onim koji posreduje. Što znači da mora biti musliman i mora biti muvahid, dakle od pripadnika teuhida. I treći uvjet, zadovoljstvo Allaha sa onim za koga posreduje. Sa onim za koga posreduje. I on mora biti musliman. Zato šefaat za nevjernike i posredništvo za nevjernike na sudnjem danu neće biti od koristi. Niti će posredništvo nevjernika biti dozvoljeno. Biti šta? Dozvoljeno. Kaže uzvišeni, وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ اَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَأُ وَيَرْضَى. Kaže, pazite, koliko je meleka, meleki koji su najbliži robovi uzvišenom Allahu dželle ve ala. Kaže, koliko je meleka na nebesima čije posredovanje neće nimalo koristiti. Pazite, meleki nisu u stanju da posreduju kod uzvišenog Allaha dželle ve ala. Osim, kaže, illa, osim min ba'di e je'zen Allah. Osim nakon Allahove dozvole. Za koga? Li me ješa u ejerda. Za onoga za koga želi i koga hoće. Subhanahu wa ta'ala. Šesta rečenica. Kaže uzvišeni, ja'lemu ma bejne ejdihim wa ma halfahu. Kaže, zna ono što je iza njih i što je ispred njih. Kad kaže uzvišeni ja'lemu ma bejne ejdihim, kaže ono što je iza njih, misli se na šta? Na prošlost. Na prošlost. Ono što je bilo. I od onoga što je bilo ništa mu skriveno nije. Ja'lemu ma bejne ejdihim wa ma halfahum. Ja'lemu ma bejne ejdihim, zna ono što je ispred njih, jer je to prvo rečeno. وَمَا خَلْفَهُ. Zna ono što je ispred njih, ejdihim, bejne ejdihim, dakle od budućnosti. وَمَا خَلْفَهُ, što je iza njih od prošlosti. Šta je teže, braćo? Da se zna. Prošlost ili budućnost? Budućnost. Jer je prošlost već se desila. Zato je Allah dželle ve ala u ovoj rečenci spomenuo budućnost prije prošlosti. Ja'lemu ma bejne ejdihim, zna ono što će, što je ispred njih, njihovu budućnost. A čim uzvišeni zna budućnost, je li tako? To iziskuje da on neminovno zna prošlost, jer ta budućnost će biti prošlost. I zato je došlo Ejdi, bejne ejdi i muma halfav. Ono što je ispred njih, ono što je iza njih. I u ovoj rečenici je potvrda Allahovog dželle wa ala svojstva koje se zove kako? Kako? Znanje i gajb. Znanje. I negacija čega? Džehla, neznanje. Negacija, neznanje. Sedma rečenica. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. Kaže, a oni od njegovog znanja obuhvataju samo onoliko koliko on hoće. A oni, misli se na stvorenje, kao što su meleki, kao što su ljudi, kao što su džinni. Od Allahovog znanja i od onoga čime ih Allah podučava, oni znaju samo koliko Allah želi. I ne mogu preko toga. I ne mogu šta? Preko toga.
čak o Allahu. Znamo samo onoliko koliko nas je on podučio. I ne znamo više od toga. Niti zna poslanik, niti zna melek, niti zna čovjek, osim onoliko koliko im Allah dozvoli da znaju. Zato uzvišeni kaže, jes'alunaka anir ruh, pitaju te o duši. Kuli ruhu min emri rabbi, reci duša je odreda moga gospodara. Vama utitu min el ilmi illa qalila. Kaže, a vama je dato veoma malo znanja. Dakle, od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala dao ljudima je malo. Je? Malo. Od Allahovog znanja. Subhanahu wa ta'ala. Također, braću, u ovoj rečenici je potvrda svojstva uzvišenog Allaha dželle ve ala koje se naziva el-mešije. A to je volja. A to je šta? Volja. Od njegovog znanja drugi znaju samo onoliko koliko on želi i hoće. Osma rečenica. Vasija kursi juhus samavati wal ard. Kaže, njegov kursi obuhvata nebesa i zemlju. I zbog ove riječi, to smo prošlog puta pomenuli, zbog riječi kursi, ovaj ajet je dobio naziv ajetul kursi. Njegov kursi obuhvata nebesa i zemlju. Dakle, tolika mu je veličina. Međutim, ono što nas zanima, šta je to kursi? Šta je to kursi? Kursi, braćo, kursi, islamski učenjaci i mufessiri razišli su se po pitanju toga šta je kursi. Neki islamski učenjaci kazali su da je kursi Allahovo znanje koje obuhvata nebesa i zemlje. Dok su drugi rekli, kursi to je arš, prijestolje Allaha tebareke ve teala. Treći su rekli, kursi je Allahova tebareke ve teala vlast i njegovo posjedovanje. I četvrti su rekli, kao što je došlo u predaji od Ibnu Abbasa radijallahu ta'ala anhuma, a koju bilježi Ibnu Ebi Šejbe u svojoj knjizi Sifetul Arš i Ibnu Huzejme u Kitabu Tauhidu i Hakim u svojem Mustadraku, da je Ibnu Abbas rekao radijallahu ta'ala anhuma, innahu mevdi'u qadamejillah azza wa jal. Kaže, kursi je mjesto dvije stope milostivo. Tako je došlo predaj. Subhanahu wa ta'ala. Kursi je mjesto dvije stope milostivo. Subhanahu wa ta'ala. I mi to tako prihvatamo. I u to vjerujemo i ne ulazimo u kakvoću, niti u biti suštinu toga. Niti nas to interesuje, niti o tome imamo znanje. Ali je tako došlo u predaj od Ibnu Abbasa. Ono što je također došlo, da kursi je ispod arša. Da je kursi ispod arša. A ispod kursija je sedam zemalja i sedam nebesa. To je došlo u predaju. Dakle, zemlje, sedam zemalja i sedam nebesa. Iznad toga je kursi. A iznad toga je arš. I došlo je u predaju da su sedam nebesa i sedam zemalja u odnosu na kursi kao halka bačena u nepreglednoj pusti. I da je taj kursi u odnosu na arš kao halka bačena u pusti. A Allah se iznad arša uzvisio. A Allah subhanahu wa ta'ala se iznad arša uzvisio. I nemoguće je zamisliti ovu veličinu. Nemoguće. I kad čovjek, braćo, zna ove stvari i ovaj hadis i ovu predaju, tek onda vidi koliki je čovjek i kolika je njegova veličina i zašto je Allah stvorio džennet i zašto je Allah stvorio džehennem i zašto u džennet neće ući niko koliko u svom srcu bude imao tunak oholost. Jer gdje ima mjesta oholosti insanu nakon ovoga? Nema mjesta, braćo. Wallahi, nema mjesta. Deveta rečenica. Wala yauduhu hifdhuhuma. Kaže, i njemu ne dojadi održavanje njihovo. Održavanje nebesa i održavanje zemlje. I održavanje kursija i
održavanje arša, subhanahu wa ta'ala, njemu to ne dojede. Niti se on od toga umori. وَذَارِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ Allahu subhanahu wa ta'ala je to lahko. Allahu subhanahu wa ta'ala je to lahko. U ovoj rečenici, ne dojedimo održavanje njihovo, imamo potvrdu nekoliko svojstava. Jer da nije živ, ne bi mogao održavati. Zatim, svojstvo koje smo malo prije spomenuli, Al-Qayyum, da drugi opstaju zahvaljujući njemu, a da on opstaje sam po sebi. Također negaciju umora. Jer kad Allah kaže ne dojadi mu, znači ne umori se od toga. Također potvrdu znanja. Jer da bi se održavala nebesa i da bi se održavala zemlja i da bi se održavao arš i da bi tekao život, zato je potrebno šta? Znanje. Ali je potrebna i moć. Je li tako, braćo? Ali je potrebna šta? I moć. Jer da nema moći, ne bi se moglo održavati. I 10. rečenica s kojom ćemo završiti. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ A on je Al-Aliyu Al-Azim. Al-Ali uzvišen. I ovo Al-Ali ima dva značenja. Uzvišen u svome biću, zato je Allah iznad stvorenja, i to je akida ehli sunneta, da se Allah uzvisio iznad arša i da nije svuda oko nas, kako to tvrde neuki, već je gospodar iznad svojih robova. Kao što dolikuje gospodarima. Na zemlji. A kamo li gospodaru svjetova? Gospodar je iznad arša i on je El Ali uzvišen. I samo ime njegovo El Ali upućuje na takvo nešto. I to je jedno značenje. I drugo, on je El Ali uzvišen u svojim svojstvima. El Ali, znači njegova svojstva su šta? Vrhunac savršenstva. I u njima nema manjkavosti. El Azim, veličanstveni. Gordi. Kako njemu dolikuje subhanahu wa ta'ala wallahu jalla wa ala alamu sallallahu ala nabiyyina ala qawmi min nufusi ana qad darba sifali rawajat lil mauti